za koga majka Božija kaže reč, duša toga čoveka neće propasti ni u ovom veku, ni u večnosti. Znate li ono iz svetoga predanja kada je sveta Bogorodica bežala? Upamtite tu priču dobro da vidite koliko je veliki svet blagoslov majke Božije, da ga i vi dobijete. Bio je pokolj dece, Irod je naredio, to znate iz Evanđelja. Anđeo se tada javio pravednome Josifu u snu i rekao da uzme Bogomajku i Hrista detence i beži u Egipat sa njima. Bežali su tako što je starac vodio magare na kome su bili Presveta Majka sa Hristom u naručju. Pustinja je ogromna tamo, a njih su presreli razbojnici koji su pljačkali karavane i ubijali putnike. Vođa razbojnika, prišavši i pogledavši na lice Presvete Bogorodice, bi toliko potrešen njenom svetošću i čistotom, jer joj lice bilo kao lice anđela. A pogledavši potom na dete u njenim rukama, još više bi van sebe, pa reče: kada bi sam Bog došao na zemlju, bio bi kao ovo dete. Zatim dade znak ostalim razbojnicima da odstupe. Na to Presveta Majka, Bogomajka, reče: tvoja duša neće poginuti. Doći će dan kada će ti ovo dete uzvratiti za ovo tvoje dobro delo. A znate li ko je bio taj čovek? To je bio onaj razbojnik koji je raspet više od 30 godina nakon ovoga događaja pored Hrista na krstu, kome je Gospod rekao: zaista kažem ti, još danas ćeš biti sa mnom u raju. Vidite li šta znači reč one koja je rodila Božijega sina? Molite je da kaže i reč za vas, za koga ona kaže reč, duša toga čoveka neće propasti ni u ovome veku, ni u večnosti. Blago onome koga ona blagoslovi.